Danas je počelo krpljenje udarnih rupa koji ima preko 50 na gradskim ulicama i ozbiljno ugrožavaju bezbednost saobraćaja. I pored toga što je se iz gradske direkcije bilo najavljeno da će rupe biti zakrpljene do kraja januara, radovi su počeli i danas. Preduzeće Ingram Omni, koje održava gradske saobraćajnice u zimskim uslovima, te jutros je dobilo nalog gradske direkcije za krpljenje udarnih rupa, spisak na kome 11 ulica i bulevar Vladike Nikolaja, Dušanove ulice do poljoprivredne škole. Mirko Međa iz preduzeća Ingram Omni kaže da su od jutros već zakrpljene udarne rupe u Užičkoj, Kružni tok, Suvobarskoj, Milovana Glišića i u Pantićevoj. Na spisku su još Karađorđeva ulica od Jadra do ulice Vojvode Mišića, zatim ulica Vojvode Mišića od bulevara Vladike Nikolaja, Dupli traka do Jakova Nenadovića, Dušanova od Jadra do ulice Dimitrije Tucovića, Radnička od ulice Majora Ilića do Cara Lazara. Na spisku su i Pantić. Danas je počelo krpljenje udarnih rupa koji ima preko 50 na gradskim ulicama i ozbiljno ugrožavaju bezbednost saobraćaja. I pored toga što je se iz gradske direkcije bilo najavljeno da će rupe biti zakrpljene do kraja januara, radovi su počeli i danas. Preduzeće Ingram Omni, koje održava gradske saobraćajnice u zimskim uslovima, te jutros je dobilo nalog gradske direkcije za krpljenje udarnih rupa, spisak na kome 11 ulica i bulevar Vladike Nikolaja, Dušanove ulice do poljoprivredne škole. Mirko Međa iz preduzeća Ingram Omni kaže da su od jutros već zakrpljene udarne rupe u Užičkoj, Kružni tok, Suvobarskoj, Milovana Glišića i u Pantićevoj.